Aneli i Janjuš se pokačali zbog Asmina. Hitno razgovarali zbog deci. Ovo je šok odluka. On je izjavljivao da dete nije njegovo, a sada kad sam ja trudna, kao želi dete, ne ide. Učesnica elite Aneli Ahmić van sebe je posle svađe sa Markom Janjuševićem Janjušem, s kojim treba da dobije dete, a sve zato što misli da će da ih napusti u spoljnom svetu, jer je već pokazao da je neodgovoran otac. Međutim, njom brine sada i to što se dešava sa čerkicom koja je čeka na polju, a koju ima sa bivšim dečkom, Asminom Durđićem. Naime, Aneli i Janjuš su razgovarali o tome šta bi moglo da bude najbolje za dete, ali se čini da do rešenja i dalje ne dolazi. Moraš da rešiš to sve oko deteta sa Asminom, prije svega. Ne možemo da idemo dalje ako se ne riješi nešto što nas muči već neko vreme, rekao je Janjuš. Ne znam šta da rešavam. Ako se gleda iz tog ugla, svašta nešto se dešava. Imaću problema sa svim tim stvarima, vidim ja. On je izjavljivao da dete nije njegovo, a sad, kad sam ja trudna, kao želi dete, ne ide. On je u studiju rekao da dete nije njegovo ne pije mi vodu da on želi nešto drugo, rekla je Aneli. Podsjetimo, Aneli je ranije prije ovog razgovora pričala da misli da će sa Janjušem da ima velike probleme zbog toga što ako se posvađaju potencijalno može da napravi haos u njenom životu. Tek sad polako počinjem da svatam kako se on ponašao prema ženi na polju i čerkici. On je i njih napustio, ne bi trebalo to da zaboravim. Plašim se da sutra i mene tako ne izbaci na ulicu sa detetom. To ne bih mogla da mu oprostim. Mi smo i ovdje imali svađe kao da smo krvni neprijatelji. Šta bi na polju bilo bolje? Moglo bi biti samo gore. On me i sad trudno nervira i sekira. Tako da moram da budem spremna na sve, rekla je Aneli Ahmić.